بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo i cijenjene sestre, došli smo do trećeg današnjeg predavanja, dakle predmeta rekajk. Naša večerašnja tema iz područja rekajka je razgovor stanovnika dženneta i stanovnika džehennema iz sure Al-A'raf. Naš večerašnji gost je Hafiz Zaki Albi, kojem prepuštamo riječ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Pošto smo u zadnjoj trećini dana petka, u zadnjem dijelu dana petka, kada se po nekim predajama dove primaju, molim Allaha dželešanu da nagradi ovaj skup i sastavi ga u džennetu. Molim Allaha te barke od Allah da budemo od onih koji će u džennetu reći kao što Allah te barke od Allah spomnio suri E'araf o kojoj ćemo danas govoriti. Alhamdulillahi levi hedana li hada wa ma kunna li mehtedija leula an hedana Allah. Naime, to će reći džennet je kada uđu u džennet, hvala Allahu koji nas je uputio, a mi ne bismo bili upućeni da nas on nije uputio, da njegove upute ne bismo našli. Također molim Allaha tabaraka ve taala da budemo od onih kojima će se reći selamun alejkum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, kao što Allah tabaraka ve taala kaže u suri Ar-Ra'd. Naime, reći će meleci stanovnicima dženneta kada uđu u džennet, selamun alejkum, neka na vas mir i spas, bima sabartum, zato što ste bili saburni, bili strpljivi, a divno je to prebivalište. Tako i na vas na dunjalku, a molim Allaha tabaraka ta'ala da nam bude tako i na ahiretu. Salam, assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Braća smo zamogla za ovu temu koju sam ja jednom ili dva puta već spominjao. Zatim molim halala od onih koji su me već slušali, ali ih posjećam jednu stvar. Da se sjetite ovoga malo prije što će se reći džennetlijama. Selamun alejkum bima sabartum. Selam je na vas zato što ste bili saburni. Pa tako i vi budite malo saburni sa mnom, malo me saslušajte. Moj nije adet da plaho duže, niti imam plaho vremena, pa ćemo nastaviti to da što kraće spomenemo, ali da što više stvari zapamtimo. Nas je kazivanje sura A'raf. Sura A'raf je mekanska sura, osim ajeta, 7-8 ajeta, najmanje od 163. do 170. ajeta koji su objavljeni u Medini. Znači, spada među najduže kuranske sure, ima 206 ajeta i objavljeni nakon sure Sad. Ono što ću još na početku reći za suru E'araf je da je ona jedna od 29 sura u Kur'anu koja počinje sa jednim ili više harfova. Imate tamo na početku tefsira suri Bekare, koji odmah od vas mogu doći do onog prijevoda sažetka, prijevoda Ibn Kathir. Pogledajte šta bi to, koja su to sve mišljenja, šta znači ti početni harfov. Uglavnom, većinsko mišljenje da njihovo značenje zna samo Allah dželešanu. Zašto Elif Lamim, zašto Elif Lam Ra, Kaf, Ha, Ja, A'in, Mim, Sad i tako dalje. Allah te baraka ta'ala milosti prema svim stvorenjima, i onim koji ga vjeruju, i onim i prema onima koji ga ne vjeruju, da im otkriva prizore sudnjeg dana, da bi ljudi razmislili o tome šta ih čeka. Kraće i jednostavnije rečeno, pripremljeno, servirano, sve samo je za ljude počeli razmisliti i upotrebiti mozak. Naime, Allah tebareke ve teala spomni kazivanje, razgovor, dijalog između džennetlija i džehennemlija. Na više mjesta u Kur'anu se spomnju takvi prizori. Naime, kada džehennemlije zaposjednu svoja mjesta, Allah dželešanu će ih početi grditi, koriti, ružiti, a Džennetlije će im reći: وَنَادَ أَصْحَابُ جَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَنُّ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا.
Dozivat će se stanovnici dženneta i stanovnici džehennema. Dozivat. Pa će reći džennetlije, mi smo istinitim našli ono što nam je obećano. Obećan nam sudnji dan, bio sudnji dan. Obećan nam džennet, obećan nam džehennem. Sve smo evo našli istinitim. Pa će te džennetlije upitati stanovnike džehennema, jeste li našli istinitim ono što je vama obećano? Pa će oni kratko reći, ne, na arabskom, da, istina je. Kažem ovo dozivanje džennetlija, džehennemlija, na više mjesta se spominje u Kur'anu. Mato suri Safat, kazivanje, koje pogotovo pogađa mlađi svijet. Naime, Allah Zadršanu spominje kako će se na sudnjem danu dozivati kolega, prijatelj koji je bio pokoran Allahu Zadršanu. Opet vas podsjećam, ovo je posebno zanimljivo za mlađi svijet. Pogotovo za ova društva u kojima mi danas živimo. Kolega koji je bio, znači, vjernik, mladić, vjernik, će dozivati i vidjeti u džehennemu svog kolegu, ako bude takva situacija, svog kolegu koji je bio nepokoran Allahu Dželešanu. Pa će se tom vjerniku, mladiću, reći, فَطَلَعَ فَرَآهُ فِي سِغَاءِ الْجَحِيمِ. Hoćeš da pogledaš ka džehennemu, pa će ga on vidjeti, taj vjernik, mladić, će vidjeti svog kolegu sa ovog svijeta, sa dunjalka. Ovo sad kad vam govorim i kad čitate ove ajete, i tako treba da čitate, kao što kažu neki, učite prevod, čitajte prevod Kur'ana, kao da se vama objavljuje, kao da ti, ako hoćeš da tebi Allah Dželešanu govori, uzmi prijevod. A ako hoćeš da ti razgovaraš sa Allahom Dželešanu, stane na namaz. Zbog toga je u namazu prijeko potrebno da što više znamo prijevoda onoga čega učimo. E tako i ovdje, kad čitamo prijevod Kur'ana, nastojimo se uživiti u tu situaciju kao da smo svjedoci tih događaja sami. Tako i ovdje, sad vi pokušajte sebi stvoriti sliku iz ovog našeg društva ovdje. Svako od nas ima nekih svojih ahbaba, prijateljica, također, koji nisu na pravom putu. Pa sad zamislimo situaciju, ako bude tako, da ćemo mi biti u džennetu, a oni, ne daj Bože, u džehennemu, da ćemo ih moći vidjeti u sve džehennema, tako govori sura Safat, kako Allah došao, opisuje tu situaciju. Pa će ovaj vjernik, reč koji je ostao uspravan i ustrajan na pravom putu, reče, tallahi in kittele turdin. Reči tom svom kolegi u džehennemu. Tako mi Allaha, za malo me nisi upropastio. Za malo me nisi skrenuo s pravog puta. Hoću da vam kažem sad, povlačim paralelu, stalno će biti ta dozivanja i moći će komunicirati. Iako si ovi džehennemi u užasnoj patu, a ovi u divnom uživanju moći će komunicirati i prisjećati se svega onoga što je bilo na dunjalku. Također, džennetlije će, kao što Allah Dželešanu zvoni u suri Mudeffir, ponovo dozivati džehennemije, pa će reći im ma selekakum fi seqal, što vas je dovelo u seqal, jedno od imena džehennema. Pa će oni nabrajati koja su to djela, koja su bila uzrok, razlog njihovog dolaska u džehennem. Pa će nabrati četiri djela. Lem nekum i nemu sali, nismo klanjali. Volem nekum otajnu miskin i nismo siromašni hranili. Vakun, ono što je pogotovo za današnji vakat izraženo, vakun na nahudu mea ha i vin, sa besposličanima smo su razne vrste besposlica uvlačili. Pogotovo danas izraženo. Malo prije sad pitate za bazen. U redu je to, samo je to većinom danas besposlica. Nema nekog pravog nijeta, nekog pravog razloga, osim da se neke druge stvari radi. Vakunanu kezibu bijevni din, četvrti razlog, kažu džehennemije,
i nismo vjerovali u sudnji dan, hatta etanel jakin, sve dok nam nije došla smrt. Opet dijalog između dvije strane. I na kraju ću vam spomenuti jednu stvar koja se spominje ovdje u tafsiru. Nakon što će i Allah Dželešanu grditi, i koriti, i ružiti. U smislu, šta vam je to trebalo? Samo sam od vas tražio pokornost, govoreći džahnemijama, a vidi dok ste došli. Također će čuti i korenje, ruženje od strane meleka, koji će im reći, kao što se spominje u suri At-Tur, هذه النار التي كنتم بها تكذبون ovo vam je sad vatra u koju ste vi poricali afasihrun hada am antum la tabsirun jel ovo sad čarolija ili vi ne vidite sve će im govorit meleci stanovnicima džahennema islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. Pržili se tu, ili sabunali, ili trpili, svejedno vam je. Bićete nagrađeni za ono što ste radili. Pa će nakon što džehennemi odgovori da našli smo istinitim ono što nam je obećao naš Rab, fa ezzene mu ezzenum bejnehum el la'anatullahi ala zalimin. Odjednom će se čuti neki glas. Fa ezzene mu ezzen. I mi kažemo danas za muezina, glasnik, onaj što najavljuje pet vakata. Tako će oni ovdje čuti neku vrstu muezina na sunnjem danu, pomješanje svih fesira, čuće glas meleka, odjednom neki glas čuju svi, i jedna i druga strana, koji će reći neke Allahom prokletstvo na one koji su sami sebi nepravili nas i učili. Ko su oni? Allah te barek i ta'ala im onda potanko obilježava i spomni da su imali ovdje tri osobine. Alladine yasudduna an sabilillah. Prva osobina, to su oni koji su odvrćili od Allaha od puta, šarijata. Vajabgunaha ibeđa. I oni koji su ga krivim željeli učiniti, a ne da bude pravi put. A ti danas razne vrste medijskih kampanja, od štancanja lažnih Kur'ana, zatim razne vrste drugih propaganda, prikazivanja islama, na jednom stranu, kafkovanje islama, te bosanskog, te evropskog, te američkog i tako dalje, razne vrste islama, pod navodnicima islama, koji bi odgovarao onima koji to takve laži štancaju. To su oni koji se nalaze u ovom ajetu. Znači, njihova osobina je bila da se odvraćali od Allaha od Dželešanu puta na način što su taj put prikazivali iskrivljenim. A što su to oni radili? Iz prostog razloga ono što je temelj svakog lošeg djela. Vahum bila ahireti kafirun. Zato što su oni bili kafir u ahiret. Nisu vjerovali u sudnji dan. Čovjek koji ne vjeruje u sudnji dan, koji ne vjeruje u odgovornost, normalno takve stvari čini. U suri Ibrahim, na početku sura Ibrahim, Allah Dželešanu, prvo ovdje, osim ove dvije osobine, navodi još jednu osobinu, kaže za njih, za ove, يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. To su oni koji su sa ljubavlju dali prednost dunjaluku, odnosno ahiret. Uzrok belaja, jedan od najvećih uzroka belaja kod svih nas, u svim našim lošim djelima, je što dadimo prednost dunjaluku nad ahiretu. Ali kod ovih je dunjaluk potpuno pobjedio ahiret, mi se borimo. Kod nas je stala borba dunjalka i ahireta, kod nas svi ovdje koji su prisutni i općenito. A kod ovih je dunjaluk pobjednik. Kod nas je ili neriješen ili vodi malo ahiret. A kod ovih je dunjaluk već pobjednik, gotova utakmica. To su njihove dvije osobine. Znači, prikazivali su krivim Allahov put, odvraćali od njega i ono što je osnova, nisu vjerovali u njega. وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ. Zatim će se među njima uvidjeti, pokazati hijab, prepreka. Naime, Allah Dželešanu ovdje, ovaj hijab koji mi vidimo ovdje, je prepreka, kao što vi sami vidite. Prepreka. Tako će između dženneta i džehennema biti hijab, prepreka, beden, zid, i tako dalje.
I znate da ljudi na ovom svijetu, na dunjalku, grade zidove, uzmete zid židova koji pravi tamo kod kuca, da bi se odvojili od muslimana. Tako će Allah Dželešanu pravi pravcati zid, onaj zid koji treba da bude napraviti između dženeta i džehennema. Ubejnehuma hijab. Između te dvije znači skupine bit će hijab. Ve'alal e'arafi rijab. Pa će na tom e'araf, bit će nazvan e'araf. Šta je e'araf? Za mene od vas koji malo su i ovdje upućeni u arabski jezik, e'araf počeo je jednog glagola koji znači znati, poznavati. Što je nazvan e'araf? Ima značenje. Iz razloga što će ja'rifune kullen bisimahum. Ti ljudi koji će biti na tim bedemima, na tim hijabima, prepoznavat će ostale, a on će sami biti prepoznati po nečemu. Prepoznavat će, znači, ostale ljude. E sad je pitanje, ko su ti koji će biti zadržani, neće ući ni u džennet, ni u džehennem, nego će ostati na hijabu, ostaće na e'arafu. Što će ostati? Šta su oni radili? Šta su zaradili? Pa nema im ni u džennet, ni u džehennem. Evo šta je njima? Njima je neizvjesnost. Ja volim često reći, molim Allah da mi oprosti, valahu mefalu l'a'la, njemu pripada najuzvišeniji primjer, ali volim reći da postoje neke vrste psiholoških kazni. Nisu doslovne kazne kojim će ljudi biti kažnjavani, nego na ahiretu imaju psihološke kazne. Imate kaznu jednu psihološku, da nas Allah sačuva, u Kabulu. Zavisite po hadisu koji bilježi imam Buhari, mislim i Muslim. Gdje će čovjek koji će zarati džahennem u kaboru, da bude ukopan, gledati ujutro i navečer svoje mjesto džahennem. Osim toga što se kažnjava u kaboru, on gleda ono što je još gore. Znači gleda ono što mu se sprema, ono što mu je trajno, što mu je zauvijek. To je jedna psihološka kazna. Ili, na primjer, još jedna vrsta psihološke kazne. Vi znate da će, kao što se spominje tamo u suri Zuhruf, وَنَادَوْ يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. Znači, džehennem je dozivati Malika, Meleka, u džehennemu čuvara, i reći mu, o Malik, reci svome gospodaru, nek nas više uništi. قَالَ إِنَّكُ مَاكِثُونَ. Pa će Malik doći s odgovorom i reći, ostajte tu vječno. Koja je tu psihološka kazna? Psihološka kazna je da će oni čekati, kao što skali tamo ta sirma, 500 godina, 500 godina, odgovor od Malika. Mi znamo na dunjalku kako je, kad podnesemo molbu za nešto, aplikaciju, ili za posao, ili za bilo šta, pa čovjek čeka neizvjesnost, nada se, sikira se. Tako i ovdje. On će se sikirat, da nas Allah sačuva da budemo ti. Sikirat će se na ovom e'arafu, na toj pregradi između dženneta i džahnema, gdje će. Ima više mišljenja. Ko će biti na tom e'arafu? Spominje se šehidi. I to oni ljudi koji su, znači, kao šehidi preselili. A vi znate da šehidima Allah Dželešanu po nekim predajima sve osim duga oprašta. Spominje se šehidi. Spominje se oni koji su bili nepokorni svojim roditeljima. Spominje se da će tu biti dobri ljudi. Pokorni Allahu Dželešanu. Da će biti fekihi, učenjaci fikha. Da će biti ulema. Ono što je najraširenije i najvjerodostojnije mišljenje, na e'arafu će biti ljudi čija će dobra i loša djela biti ista. Biti ista. Ali Allahom Dželešanu dobrotom on će na kraju biti uveden u džennet. Pa će ti sa e'arafa ugledati stanovnike dženneta. Zaboravio sam da kažem još jednu stvar. Ja'rifune kullen bisimahum. Znači oni sa e'arafa, sa te pregrade i tog bedema, će moći prepoznavati ljude po nekim znacima. Kao što Allah Dželešanu spominje u suri Ali Imran. Jevme tebjeddu vudžuhum wa tesveddu vudžuh. Na dan kada neka lica budu bijela, molim Allah da te barek da budemo ti,
i na dan kada neka lica budu tama. Molim Allaha tebareke teala da nas sačuva od takvih. Oni koji su bijelih lica, kažu su tefsirima, to su to oni koji su bili pripadnici istine, slijeđena sunneta, koji su se držali džemata i tako dalje. A da su oni koji će biti na sudnjem danu, tamnih lica, da su prije svega nevjernici, griješnici, munafici, čak, kažu učenjaci tefsirima, i sljedbenici novotarija. Sljedbenici novotarija. Zanimljiva stvar, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, uči nas kakva je vrijednost ovog abdesta koji mi uzimamo svakodnevno. U hadisu koji bilježi Imam Buhari Muslim, inna ummati ra'ana yawma al-qiyamati hurran muhajjalina min athar al-wudu. Zaista će moji sljedbenici na sudnji dan se prepoznati po pjegama. Ovo hurran muhajjalina u arapskom jeziku znači bijele posebne pjege na crnim konjima koje daju posebnu ljepotu tim konjima. Tako i ovdje stijaće neka posebna znamenja, znakovi, neki poseban sjaj će imati sljedbenici Muhammeda alejhi salatu vesselam samo zbog min athari wudu, zbog tragova abdesta. Također kaže tablughul hilyatu min al-mu'mini haythu yablughul wudu. Ukras, nakit vjernika će dospjeti toliko koliko dopire njegov abdest. Zbog toga je u ovoj predaji Ebu Hurere, radijallahu ta'ala an, shvativši doslovno ovaj hadis, kažu da je Ebu Hurere prilikom pranja ruku do lakata prilikom abdesta, skroz prao ruke umjesto do lakata, prao i do ramena. Pa su ga pitali, pa im je odgovorio, zašto to radi, pa im je odgovorio ovim hadisom. Unadao ashab al-džanneti an salamu alaikum. Pa će ti sa A'rafu gledati stanovnike dženneta i reći im salamu alaikum. Lam yadkhuluha wa hum yat'amun. A oni neće moći da uđu u džennet. Znači oni kažu džennetima salame, ali oni ne mogu. Wa hum yat'amun. A imaju izrazitu želju. Jednostavno ne mogu da krenu. Wa idha surifat absarhum tilqa'a ashabi an-nar. Na desnoj strani džennet, na lijevoj strani džahennem. Kada svoj pogled upojevi prema stanovnicima džahennema, reći će Rabbena, la teđe alla na'a qavmi zalimin. Gospodar, ne učini nas od naroda koji je sam sebi nepravdu učinio. Zatim će ovi sa E'arafa pozvati ljude u džahennemu. Malo prije su komunicirali sa džennetljama. Sada komuniciraju sa stanovnicima džahennema. ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم باتشناتي سا اعراف دوزاتي ستانيكه جهنم koje će također poznati po njihovim nekim obilježjima pa će upitati ma aghna ankum jam'ukum što vam je koristilo što se stalno skupljalo jalo i ne novca razne drugih vrsta i metaka stomnje se da će ovaj ovo biti upućano prije svega Kurejšijama, onim prvim mnogobožcima. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ I što vam je koristilo to što ste se hasili, što ste bili oholi, što ste glumili, što mi kažemo? Što vam to koristi sad? To su dva pitanja koja im oni postavili. Što vam, gdje su pare, gdje je ona gluma sad? Nema, došla istina. Aha, ulai alladhi aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmeh. Pa će Allah tebareke ta'ala upitati džehennemi. Jesu to ljudi za koje ste vi smatrali da i kleli se da nikad neće ući u džennet? Allah tebareke ta'ala pita džehennemi da pogledaju one koji su na E'rafu. Jesu to oni za koje ste se vi zakleli nikad vi nećete ući u džennet? Pa će Allah tebarek teala i svoje dobroti reći konačno, završava se psihološka kazna, reći konačno ashabu e'arafu, to jest onima koji su na e'arafu, na bedemima, udhulu džennete la haufun alaikum vela tahzenun, uđite u džennet, vela entum tahzenun, uđite u džennet, nema straha za vas, nemojte se skirat, nemojte se bojat i nemojte tugovat. Spomni se divna predaja od poslanika alejhi salatu vesselam.
da ga, kada oni kada uđu u džennet, ovi sa Arafa, vi znate za to, slična ima predaja, kada džehennemije budu izbavljeni iz džehennema, oni koji zasluži ulazak u džennet, da će biti ubačeni u rijeku, koja se zove rijeka života, čije su obale šupnjeg zlata, posebnih vrsta zlata, čije tlo od miska, a pjesak ili šljunak od ragulja, pa će im se vratiti miris i boja džennetlija, pa će svijetiti poput onih zvijezda koje nema svijetli. Ali, ostaje trag one kazne psihološke, opet se vraćam na nju. Naime, na njemu, kaže, prsima će ostati bijeli biljezi pomoć kojih će se oni prepoznavati, pa će i svi u džennetu nazivati džennetlije siromasi. Molim Allah, tabarak ta'ala, da budemo makar i siromasi džennet. Ali, imaju, znači, tragovi. Imaju tragovi one psihološke kazne. Na kraju, malo prije su inicijativu u ovom dijalogu imali džennetlije. Sada inicijativu preuzimaju džehennemije. Pavla tebarek i tala pred krave stranice spominje da će oni sad nadozivati stanovnike dženneta i reći en efidu alejna minel ma i eu mimma razakakullah. Daj prospite na nas te vode svoje džennetske ili nečega čime vas je Allah obskrbio. Bježi Ibn Abi Hatim od Ibn Abbasa da on kada je upitan koja je sadaka najbolja, da je odgovorio. Gledajte sad odgovor. I ovakvi odgovor trebaju nam biti. Nemam moje i tvoje mišljenje. Ashabi i prve te generacije muslimana odgovaraju jel ajetom, jel riječima poslanika, alejhi salatu vesselam. Nije nagađao ovdje Ibn Abbas, radijallahu anhu, te ovo, te ono. Kaže on, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja sadaka je voda. Najbolja sadaka je voda. Hoće da kaže da nekoga napojiš. Zar nisi čuo kako će džehennemije kada budu tražili pomoć od džennetlija govoriti dajte nam vode ili nečeg drugog čime vas je Allah obskrbio. I ovdje poslanik alejhi salatu vesselam govoreći ovo Ibn Abbasu, kaže mu, zar nisi čuo? Zar se nisi čuo? Zar ne znaš za taj ajet? Ovo se govori da nam ovo bude navika da se sjećamo ovih prizora da bi to mogli još na dunjalku ispoštovati, primijeti, da nam se, ne daj Bože, ne bi desilo na ahiretu u negativnom smislu i kontekstu. Zatim Allah tebarek ta'ala opisuje te, pa će u stvari, zaboravio sam da kažem, da će džennetlije njima odgovoriti. Inna Allahe harramahum alel kafirin. Zaista je Allah tebarek ta'ala zabranio nevjernicima to dvoje, vodu ili nešto drugo čime bi oni ublažili svoju bol. Pa opet dole, Allah tebarek ta'ala i svoje milosti prema svim stvorenjima navodi dvije osobine nevjernika. Kakvi su tu nevjernici, zbog čega su tu oni došli ovdje? Ima i danas oko nas tamo, žive sa nama. Dolazimo u kontakt sa njima. I općenito, jedan od glavnijih razloga, اَلَّذِينَ تَحَدُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَيْبًا. Oni, kaže, prva osobina koji su svoju vjeru shvatili kao igru i zabavu. I većina to shvata. Malo ima ljudi koji shvataju islam kao sistem života. Većina shvata islam kao tradiciju, kao nešto što su oni naslijedili, kao nešto što oni imaju već naslijeđen staž koji treba na onako ponekad nešto i praktikovati. Jednostavno, što kažu, Bogu Božije i Caru Carevu, odvojeno na jednoj strani vjera, na drugoj strani život, kao što je nažalost po njih, većinom kod kršćana, svi vrsta, kod njih je vjera čisti simbolizam, nešto što je pitanje, znači objesiti na sebe krst ili tako neki imati tragove vjere po njima, a u stvarnom životu radi po svom nabođenju. E Allah Dželešanu opisuje takvi da im je to prva osobina zbog čega će ovdje biti. Šta se onda desilo? Zafrkuo i dunjalk.
Zagrret humal hajati dunija. Ono što sam malo prije govorio. Ko nije bila bitka, utakmica, stalo, između dunjalka i ahireta, ali i dunjalk garret prevario. Zato Allah Dželešanuhu spomnio suri Fakir, da je ime šetana garur, prevarant, fetahiduhu aduba, pa ga uzmite zato za svog neprijatelja. Dunjalk je također prevarant. Dunjalk je prevarant. Nije ovdje prevario i pobjedio. I na kraju se desilo najgore po njih. Da im Allah tabarak ta'ala kaže, stavlja pečat na njihovu sudbinu i kaže feli jeume, danas. Kad kaže jeume, nema više sutra. Danas, nema sutra. Nema popravno. Feli jeume nensahum. Danas ćemo vas, danas ćemo ih zaboraviti. Kema nesu liqa'a yawmihim hada, kao što su oni zaboravili ovaj današnji naš susret i sastanak. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, i zato što su u naše ajete bili yajhadun, ja sam poricali. Kakva su oni brava, kakvi ashabul araf, kakva kako će sad neki ko ne vjeruje reku, kako može biti dijalog čovjeka koji se peče, koji se pati i čovjeka koji uživa. Kako mogu pričati? Kako može na dunjalku čovjek koji je u sred požara, u sred onaj buktinje da priča, nego samo ječi? Na sljednje dano ima. Na sljednje dano ima. Kaže Imam Buhari. Na sljednje dano, bilježi hadis poslanika, alejhi salatu vesselam. Na sljednje dano, Allah tebareke ve taala će upitati čovjeka. Zar te nisam želio? Zar ti nisam podario brak? Zar te nisam počastio? Zar ti nisam potčinio? Dao ti da upravljaš konjima, kamelama, dao ti da upravljaš i da ti se pokorava. Da ti upravljaš nekome sa nečim i da ti se pokorava. Pa će rob reći, jesi. Zatim će ga Allah tebareke ve taala upitati, jesi li vjerovao da ćeš doći predame? On će odgovoriti, nisam. A onda će Allah tebareke ve taala reći, danas ću ja tebe zaboraviti kao što si ti mene zaboravio. Kao što si ti mene zaboravio. Kao što nam Allah tebareke ve taala spomni ono kazivanje u suri Taha, gdje će takvi biti proživljeni slijepi, pa će reći, kale rabbi, lima hašavteni a'ma, gospodaru, što me proživi slijepa. Vakad kun tu basira, a imao sam vid, pa će mu se reći, znate i sami. Kedalike tetke ajatuna fanesiteha, zato što ste dolazili moji ajati, fanesiteha, pa si ih zaboravio. Vakedalike lijevme tunsa, tako ćeš i ti danas biti zaboravio. Molim Allah tabarak ta'ala da ovaj govor bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Da bude među onima koji neće trpiti ni psihološku, a kao ni u drugu kaznu. Molim Allah tabarak ta'ala da se svim ovim predavanjima koje imate ovdje okoristite i da radite i da radimo po tome. Još jednom da vas Allah tabarak ta'ala nagrađa za vas sabr, što ste malo osabrli, pa nadam se da ćemo...